Kaže uzvišeni Allah, a oni sretni. Ko su sretni? Sada ćemo vam kazati ko su sretni. Biće među lotosovim drvećem bez bodlji. I među bananama, plodovima nanizanim. I u hladovi prostranoj. Pored vode tekuće. I usred voća svakovrsnog. Kojeg će uvijek imati i koje neće zabranjeno biti. Voće na dohvat ruke uvijek ga ima i neće biti zabranjeno. Raznovrsno voće neće biti zabranjeno i bit će, znači, u izobilju. I svakovrsno voće koje će uvijek imati i koje neće biti zabranjeno. I na posteljama uzdignutim, stvaranjem novim, mi ćemo hurije stvoriti, djevicama ih učiniti. Milim muževima njihovim i godina istih za one sretni. Biće ih mnogo od naroda dnevnih, a mnogo i od naroda kasnih. Ovi ajeti koji govori o opisu hurija, određen broj učenjaka, i to jedno jako mišljenje, smatra da se ovo odnosi na žene koje su bile na dunjaluku, doživile poznu starost, pa ih uzvišeni Allah na ahiretu će proživjeti i stvoriti, da će imati 33 godine, da će biti u godinama istim i da će se povratiti njihovo djevičanstvo. Pa Allah Đelšanu ovdje kaže, stvaranje novih, mi ćemo ih hurijama stvoriti i djevicama ih učiniti. Po jednom mišljenju, ovo se odnosi na žene dunjalučki. Da će ih Allah Đelešanu proživiti na ahiretu, da će biti hurije i da će biti po ovim opisima sljedećim, a to je da će biti djevice, da će biti mile mužovima njihovim i da će biti godina istih. Tri opisa, da će biti djevice, da će biti lijepe naravi, mile svojim muževima i da će biti godina isti, kao što je spomenuto, 33 godine. To je po jednom tefsiru, a po drugom tefsiru da će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala za te ljude koji su ashabul jemin, sretni, da će za njih stvoriti hurije, bez da su one bile na dunjaluku, pa će ih učiniti po ovim osobinama. U svakom slučaju, opis oni koji će biti sretni. To su oni koji su malo na nižem stepenu u džennetu, ali vidjeli smo kakva različita uživanja imaju. Jedan od opisa jeste da će im uzvišeni Allah SWT stvoriti hurije, džennetske ljepotice koje će biti godina isti, koje će biti umiljate i koje će biti djevice. A ako se to odnosi opet na dunjalučke žene, sve to će biti pri njima. Kaže uzvišeni Allah, ثُلَّتُم مِنَ الْأَوَّلِينَ وَثُلَّتُم مِنَ الْآخِرِينَ. Biće ih mnogo od naroda drevnih i biće ih mnogo od naroda kasnih. Hvala uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa nadamo se, ako ne možemo biti od sabiqune sabiqun, prvi i oni najbolji, makar ako Bog da budemo od ashabul jemin, oni koji su malo na nižem nivou, ali alhamdulillah, džennet je džennet. Kada džennet ne bi imao drugu blagodat, osim što je vječan, dovoljno je. U džennetu će insan imati ono što mu srce zaželi. Imaće najveću blagodat da gleda u lice svoga gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala.